Poštovani gosti, dobrodošli na ovogodišnju proslavu Dana naše škole. Kao i ranijih godina, i ove godine imamo čime da se pohvalimo. Naši učenici i nastavnici su osvojili brojna priznanja i nagrade. Učenica Majda Šukurica, 9. razred, na državnom takmičenju iz matematike osvojila je prvo mjesto. Mentor Hidajeta Lukač. Učenica Žaklina Obradović, 9. razred, na državnom takmičenju iz ruskog jezika osvojila je prvo mjesto. Mentor Špresa Tanuša. Admir Dizdarević, učenik 9. razreda, na olimpijadi znanja iz hemije, osvojio je prvo mjesto. Mentor Radmila Radović. Ajlan Zajmović, učenik 8. razreda, na olimpijadi znanja u Podgorici, iz matematike, osvojio je prvo mjesto. Mentor Hidajeta Luka. Vladan Vukić, učenik 8. razreda, na takmičenju organizacije Britanskog savjeta osvojio je 3. mjesto. Mentor Ljiljana Zdravković. Učenik Admir Dizdarević, 9. razred, na državnom takmičenju iz hemije osvojio je 3. mjesto. Mentor Radmila Radović. Majda Šukurica, učenica 9. razreda, na olimpijadi znanja iz matematike osvojila je 3. mjesto. Mentor Hidajeta Lukač. Učenica Milica Bulatović, 8. razred, na likovnom konkursu na temu Evropska unija osvojila je 2. mjesto. Mentor Sead Kajabegović. Naši učenici Hadžetić Edin, Sadikovic Sej, Marko Delević i Miloš Balšić na opštinskom takmičenju šahu osvojili su prvo mjesto. Mentor Nebojša Jeremić. Karalić Ajla, učenica 9. razreda, na opštinskom takmičenju u atletici u disciplini skoku dalj osvojila je prvo mjesto. Mentor Nebojša Jeremić. Čindra Kvildan, učenik 9. razreda, na opštinskom takmičenju u atletici u disciplini trčanje na 100 metara osvojio je prvo mjesto. Mentor Nebojša Jeremić. Erović Edin, učenik 9. razreda, na opštinskom takmičenju u atletici u disciplini trčanje na 800 metara osvojio je prvo mjesto. Mentor Nebojša Jeremić. Učenici Erović Edin, Vujošević Boris, Španjević Mileta, Čindra Kvildan na opštinskom takmičenju u disciplini štafeta 4x100 metara osvojili su prvo mjesto. Mentor Nebojša Jeremić. Đurović Helena, učenica 9. razreda, na opštinskom takmičenju u atletici u disciplini bacanje kugle osvojila je 2. mjesto. Mentor Nebojša Jeremić. Martinović Amina, učenica 9. razreda, na opštinskom takmičenju u disciplini trčanje na 600 metara osvojila je 2. mjesto. Mentor Nebojša Jeremić. Učenice Karalić Ajla, Idrizović Dajla, Đurović Helena i Martinović Amina na opštinskom takmičenju u disciplini štafeta 4x100 metara osvojili su 2. mjesto. Mentor Nebojša Jeremić. Ajlan Zajmović, učenik 8. razreda, na opštinskom takmičenju sa svojim literarnim sastavom osvojio je 3. mjesto. Mentor Mileva Kovačević.
Boris Vujošević, učenik 9. razreda na opštinskom takmičenju u besjedi, osvojio je prvo mjesto. Mentor Goljević Marija. Erović Edin, učenik 9. razreda na opštinskom takmičenju u besjedi, osvojio je 3. mjesto. Mentor Goljević Marija. Fudbalska ekipa naše škole na opštinskom takmičenju osvojila je prvo mjesto. Mentor Savo Šebe. Košarkaška ekipa naše škole na opštinskom takmičenju osvojila je 2. mjesto. Mentor Nebojša Jeremić. Odbojkaška ekipa naše škole na opštinskom takmičenju osvojila je 1. mjesto. Mentor Damir Kalić. Elsan Kolić, učenik 6. razreda, na međunarodnom klubskom takmičenju u karateu osvojio je 1. mjesto. Vildan Čindrak, učenik 9. razreda, na regionalnom takmičenju u disciplini trčanje na 100 metara osvojio je 1. mjesto. Mentor Nebojša Jeremić. Edin Erović, učenik 9. razreda, na regionalnom takmičenju u atletici u disciplini od 800 metara osvojio je 1. mjesto. Mentor Nebojša Jeremić. Ajla Karalić, učenica 9. razreda, na regionalnom takmičenju u disciplini skoku dalj osvojila je 2. mjesto. Mentor Nebojša Jeremić. Isidora Šćekić, učenica 5. razreda, na likovnom konkursu na Cetinju osvojila je 1. mjesto. Mentor Gordana Damjanović. Emir Međedović, učenik 3. razreda, na likovnom konkursu na Cetinju osvojio je 1. mjesto. Mentor Esmana Kajević. Naši učenici: Boris Vujošević, Andrijana Rudić, Edin Hadžikić, Anja Radović, Mila Bošković, Vladan Vukić, Dino Kurgaš, Dajla Idrizović, Ajla Molabegović i Pavle Novaković na opštinskoj smotri dramskog stvaralaštva osvojili su 1. mjesto u cjelini za režiju, scenu i muziku. Režija Anela Mulić, muzika Nenad Goljević, scena Sead Kalebegović i Sonja Peković. Boris Vujošević osvojio je nagradu za glavnu mušku ulogu, Andrijana Rudić za glavnu žensku ulogu, Edin Hadžikić za sporednu mušku ulogu, Anja Radović za scenski govor i Mila Bošković za scenski govor. Mentor Anela Mulić. Odjeljenje 3.2 sa predstavom Snežana i 7 patuljaka na opštinskoj smotri dramskog stvaralaštva osvojilo je 1. mjesto za kostime i muziku. Režija predstave Esmana Kajević i Medina Kajević. Kostimi Esmana Kajević, Medina Kajević i Marija Novaković. Muzika Nenad Goljević. Emir Hadžimuković, učenik 1. razreda, na opštinskom takmičenju recitatora osvojio je 1. mjesto. Mentor Sonja Peković. Ena Burđović, učenica 3. razreda, na opštinskom takmičenju recitatora osvojila je 2. mjesto. Mentor Esmana Kajević. Andrijana Rudić, učenica 8. razreda, na opštinskom takmičenju recitatora osvojila je 1. mjesto. Mentor Anela Mulić. Na regionalnom takmičenju u atletici ekipa naše škole osvojila je 2. mjesto u disciplini 4x100 metara. Mentor Nebojša Jeremić. Na regionalnom takmičenju u fudbalu ekipa 8. i 9. razreda osvojila je 2. mjesto. Mentor Savo Šebe. Na regionalnom takmičenju u šahu
ekipa 8. i 9. razreda osvojila je 3. mjesto. Mentor Nebojša Jeremić. Edin Erović, učenik 9. razreda, na državnom takmičenju u atletici u disciplini trčanje od 800 metara osvojio je 1. mjesto. Mentor Nebojša Jeremić. Emir Hadžajlić, učenik 8. razreda, na olimpijadi znanja iz matematike osvojio je 4. mjesto. Mentor Hidajeta Lukač. Nekić Majda, učenica 6. razreda, na likovnom konkursu osvojila je 2. mjesto. Idrizović Elma, učenica 9. razreda, na opštinskoj smotri likovnih radova osvojila je 1. mjesto. Mentor Sead Kajebeković. Želimo vam ugodan ostatak dana.